Vestine. Austrijska aviokompanija Vision Air izgradit će u Zrenjaninu pogon za proizvodnju i servisiranje sportskih aviona u koji će biti investirano 30 miliona evra. Pogon će se nalaziti u industrijskoj zoni Ečka u blizini istoimenog aerodroma. Vision Air će u narednih godinu i po dana u Zrenjaninu otvoriti 2 proizvodna pogona, pilotsku akademiju i servisni centar u kojima će se zaposliti više od 400 ljudi. Najpre će biti izgrađeni pogoni za servisiranje i izgradnju manjih delova, dok će se kasnije proizvoditi kompletne letelice. Naš cilj je da napravimo jedan lep tehnički servis za održavanje tih lakih aviona, odnosno generalne avijacije, da napravimo taksi avijaciju, da krenemo čak i u osnivanje regionalne avijacije, odnosno kompanije. Tako da planovi su zaista opsežni. Vision Air je generalni zastupnik kompanije Diamond Aircraft iz austrijskog Wiener Neustadta, najvećeg proizvođača sportskih letelica u Evropi. Ta kompanija je najpre nameravala da posao započne u Novom Sadu, ali sa prethodnom gradskom vlašću nije postigla dogovor. U Novom Sadu nismo uspeli, nismo se dogovorili, možda nismo ni bili sa pravim ljudima. I jednu noć smo gledali program Srbije i dogovorili smo se, ja i moj partner Elvir Šehić, da pošaljemo mail u Zrenjanin. Poslali smo, gospodin gradonačelnik nam je odgovorio drugi dan i u roku od 48 sati smo se dogovorili i potpisali smo posle mjesec dana ugovor. Gradonačelnik Zrenjanina Goran Knežević kaže da je preko 30 stranih kompanija do sada sa Zrenjaninom potpisalo investitorske ugovore vredne više od 300 miliona evra. Prema njegovim rečima, aerodrom Ečka je jedan od najvažnijih resursa koje taj grad ima. Srbija je, čini mi se, i potpisala ugovor o slobodnom nebu, tako da ćemo uskoro moći da dočekamo i low cost kompanije neke koji će leteti, kargo saobraćaj, znači tu vidimo našu izuzetnu šansu. Imamo dobro usmerenje, znači dobre saobraćajnice prema Beogradu, prema Novom Sadu, prema Temišveru, evo čuli ste sigurno da se gradi ovih dana i taj put, znači od Rumunije preko do puta Beograd-Zagreb, tako da je to jedan ogroman potencijal i taj aerodrom će u mnogo čemu, znači, da pomogne čitavom privrednom razvoju, ne samo Zrenjanina i Banata, nego čitavog ovog područja. Knežević očekuje da će dolaskom austrijske aviokompanije započeti druga faza industrijskog razvoja grada, u kojoj će se poslovi prvenstveno sklapati sa investitorima iz oblasti visokih tehnologija i usluga.